300.000 doza AstraZeneca vakcine Bosna i Hercegovina bi mogla kupiti od Poljske, dok bi dio viškova koje ima mogla preprodati i Bugarska. To su nove informacije ministra inostranih poslova Bisere Turković. Da kupimo po onoj nabavnoj cijeni po kojoj su oni kupili, dakle nema nikakvog uvećanja te cijene, nema nikakve dodatne trgovine, ono pošto su kupili 300.000 doza su spremni da prodaju. Poslanici predstavničkog doma BH parlamenta su sinoć jednoglasno dodali nove članove Zakona o javnim nabavkama i Zakona o lijekovima. Naredne sedmice amandmani će se naći u Domu naroda, ali podrška nije upitna. U izuzeće od primjene Zakona o javnim nabavkama dodati su ugovori o nabavci za potrebe imunizacije. Što se tiče lijekova, Savjet ministara je određen kao nadležno tijelo koje će u slučajevima stanja nesreće davati dozvolu institucijama za direktnu nabavku od proizvođača. Savjet ministara Bosne i Hercegovine, vlade entiteta, kantona i Brčkog distrikta ili drugi javni organ u Bosni i Hercegovini po ovlaštenju Savjeta ministara u saglasnost Agencije za lijekove može nabavljati sredstvo za imunizaciju kroz direktne ugovorne odnose sa proizvođačima lijekova, te iste uvoziti u Bosnu i Hercegovinu putem pravnih osoba koje su od agencije pribavile dozvolu za promet lijekova. Interesantno, u nezvaničnim razgovorima sa stručnjacima ostaje nejasno šta je to omogućeno dopunama ova dva zakona da već nije bilo moguće. Najveća novina je da se Savjetu ministara daju šira ovlaštenja, jer je on taj koji će davati saglasnost da entiteti, kantoni i druge institucije direktno kupuju vakcine od proizvođača. Upućeni smatraju da bi to dodatno moglo usporiti procedure. Republika Srpska već je nabavila vakcine Sputnik V upravo po ovom principu. Kako ako nije bilo po zakonu koji je do sad bio na snazi? Bivši direktor Agencije za javne nabavke tvrdi da jeste. Zakon nije branio i nije sprečavao nikoga da izvrši direktnu nabavku. Zakon ne može eksplicitno navesti sve navode, znači, ali evo ne znam da li se neko obraćao Agenciji za javne nabavke vezano za to tumačenje. Veledrogerije, posrednici koji su uglavnom vrlo obazreve da uđu u ovaj posao zbog tereta odgovornosti, i dalje ostaju glavna karika. Iz krajina grupa koji nabavlja Sputnik V za Republiku Srpsku dobili smo potvrdu da su organi Federacije BiH stupili s njima u kontakt bez otkrivanja više detalja. Blizu nabavke AstraZeneca vakcina je i veledrogerija Sarajevo Farm Tuzla Farm. Ići će na opciju interventnog uvoza, institucije su napokon stale iza njih, a sada čekaju odobrenje Federalnog ministarstva zdravstva. A ako se stvari pomjeraju s mrtve tačke, javnost opravda pita šta se do sada čekalo. Ako su zakoni bili prepreka, zašto se nisu ranije mijenjali? Ako se znalo da je većina država još prošle godine krenula u direktne pregovore jer je od starta bilo jasno da će uslove i cijene vakcina diktirati proizvođači i tržište, zašto je Bosna i Hercegovina ovoliko zakasnila?